Uprkos ponudi države da u narednih pola godine smanji potrošnju struje i proizvodnju kako bi ga Elektroprivreda i dalje mogla snabdijevati iz domaćih izvora sa 45 eura po megavat satu, a da se u tom periodu analiziraju druge opcije i prati cijena struje na međunarodnom tržištu, vlasnik KAPA kompanija Uniprom saopštila je radnicima da gasi fabriku. Tvrde da ponudu države nisu formalno dobili. Radnicima su ukazali da u uslovima višestruko uvećane cijene struje ne mogu da održe primarnu proizvodnju aluminijuma, a da na njihov prijedlog da država na godinu preuzme upravljanje fabrikom uz sve prihode nije bilo odgovora. Ugovor sa Elektroprivredom ističe 1. januara, a elektroprenosni sistem obavijestio je upravu da će KAP isključiti sa mreže pred novu godinu ako ne potpiše novi ugovor o snabdjevanju do 25. decembra. Radnicima je od strane uprave naloženo da krenu sa postepenim gašenjem ćelija i do sada ih je isključena petina. 500 zaposlenih obratilo se ranije direktoru KAP-a Veselinu Pejoviću sa molbom da prihvati uslove države i održi proizvodnju, jer će, kažu, njihove porodice i sva povezana preduzeća ostati bez posla. Loptu sada prebacuju u dvorište države, od koje traže da odluči da li je u interesu održanje kombinata koji čini značajan odstotak u izvozu i brutodruštvenom proizvodu zemlje. Najavljuju i proteste. Kombinat aluminijuma je fabrika iz perioda socijalističke Jugoslavije, koja je nekada zapošljavala oko 5000 radnika. Privatizovana je 2005. kada je kupio ruski oligarh Oleg Deripaska. Do 2012. preduzeće je došlo praktično do bankrota, nakon čega je država raskinula ugovor i fabriku uvela u stečaj. 2014. KAP je kupila nikšićka kompanija Uniprom na javnom tenderu za 28 miliona eura.